Poštovani slušalci i gledaoci radio televizije Gradiška, dobrodošli u još jedno izdanje sportskog magazina Tempo. Brojne su sportske teme, ukupno 10 sportskih priloga donosimo u narednim minutama. Ovaj uvod iskoristit ćemo da pomenemo šta vas to očekuje. Pratili smo rezultate omladinskih selekcija fudbalskog kluba Kozara, posljednji duel play-outa Prve lige Republike Srpske, a posebnu pažnju ćemo posvetiti netom završenom prvenstvu u regionalnoj ligi Republike Srpske, grupa Zapad, ekipa Bratstva iz Kozinaca je novi šampion. Pratili smo i ovogodišnje izdanje Biciklijade dr. Borislav Šokčević u Gradišci. Na samom kraju emisije još jedno izdanje rubrike Prvi tempo. A ovaj put u sportskoj emisiji Tempo donosimo jednu zaista nevjerovatnu, posebnu sportsku i fudbalsku priču. Fudbalski klub Potkozarje iz Aleksandrovca 2017. godine je krenuo od najnižeg fudbalskog ranga u našoj zemlji, opštinske lige Srbac Laktaši Prnjavar. Danas Fudbalski klub iz Aleksandrovca je novi prvoligaš Republike Srpske. O tom fudbalskom i nevjerovatnom podvigu razgovarat ćemo sa našim gostom. To je kapiten i čovjek koji je tu od samog početka, Luka Kovač. Dobro večer i dobro nam došli po prvi put u emisiju. Dobro večer i hvala na pozivu u emisiju. Pa evo da krenemo od tog samog početka. 2017. sezonu ranije Potkozar je izbačeno iz regionalne lige. Krenuli ste od nule. Od nule. Jasno. Kako je bilo tad? Pa bilo je tako teška godina za naš klub, gdje je jednostavno zbog nekih financijskih nedostataka i toga klub je izbačen u najniži rang takmičenja i gdje je tako ta neka priča krenula opet od, ajmo reći, domaćih igrača i toga, gdje sam ja u tom trenutku bio još košarkaš. Tako da po nekom dogovoru nešto jednostavno, ajde kao da se skupi, da se tu pokrene klub ponovo. Meni je došao poziv tada trenera Slobodana Vukovića, inače mog tu faktički prvog i komši i toga, da krenem igrati. I tako sam ja, ajde, kao da nastavim taj neki sportski put, odlučim se i za fudbal i tako smo krenuli tu neku zdravu priču te 2017-18. godine, gdje smo krenuli sa minus 12 bodova u tu sezonu. Htjeli smo odmah da se vratimo u područnu ligu Gradiška i u tom smo uspjeli na baš način odličan, gdje smo imali 16 pobjeda od 16 mogućih utakmica. Onda nekoliko sezona, 5-6 godina u područnoj ligi Gradiška. Jeste, nekoliko sezona gdje smo tu htjeli i da budemo zbog tih nekih komšijskih derbija i toga. Do te zadnje godine, sad ne znam da li koje je 2023. 4. gdje se nekako to dosta skupilo tu neki, ne znam nija kako da se izrazim, i ljutnje i tom ligom. Dosta je bilo tu teških utakmica između lokalnih tu zajednica, gdje smo mi na nekoj polusezoni odlučili idemo na to prvo mjesto pošto poto i tako smo uspjeli te godine ispred Torpeda Cerovljani da završimo, gdje smo plasmanom u regionalnu ligu rekli da je to za naš klub dosta. Maksimum. Pa u tom trenutku neki maksimum da provedemo tu dugi niz godina. Ali eto, plasmanom u tu regionalnu ligu, mi smo na polusezoni završili prvi, nenadano, gdje smo opet presjekli da idemo na to prvo mjesto, da nam se put otvorio. Tako smo i to uspjeli te godine, znači godin za godinom rang više takmičenja. I sad evo druga liga. Da. Pretpostavljam da niste ni maštali negdje na početku jeseni da ćete biti šampion. Isti je bio cilj, isti je bio da budemo, nije borba za opstanak, nego budemo konkurenta protivnik, gdje smo napali respektabilnu ekipu po nama. Bilo je tu grupa od 20-ak igrača. Isto je bilo to za nas sve novo, ipak su veći gradovi i kažem vam Šamac, Derventa, Brod, Modrića i tako dalje, sad da ne nabrajam. Da, to ima i premijer ligaša. Da. Ima i bivši premijer ligaša gdje smo mi stekli smo dosta, radili smo na infrastrukturi, to nam je bilo najbitnije, gdje smo renovirali slačionice po savremenim standardima i klubske prostorije smo proširili. To nam je bio glavni cilj. Postavili reflektore? Jeste, postavili reflektore, tako je, za noćne utakmice gdje smo igrali, evo, cijelu drugu ligu smo igrali do zadnjeg kola samo gdje nismo mogli zbog takmičenja regularnosti da se igra sve u isto vrijeme. Tako da to je bio naš neki glavni cilj. Ali na polusezoni smo utakmicu po utakmicu došli smo do tog drugog mjesta. I za nas je to bio maksimum, obezbijedili smo faktički matematički opstanak. I na polusezoni smo odlučili uprava na čelu s predsjednikom da se zahvali
par igrača da smanjimo budžet. Tako je bio dogovor gdje smo mi 5-6 igrača nas je napustilo, a došlo su samo dvojice. Tako da su mi, ali utakmicu po utakmicu to je išlo dobro. Do utakmice u Derventi gdje je bio derbi prvenstva. I 0-4. 0-4, jest. I tad su mi preuzeli to prvo mjesto nakon 6. kola drugog dijela. I potom je došla glavna utakmica u sezoni sa Ljubićem kući, gdje nama je odgovaralo da ne izgubimo. Tako je bilo, teška utakmica dosta gdje smo poveli 1-0. Branili smo se faktički cijelu utakmicu, eto, primili smo 2 gola, neke euro gola u drugom poluvremenu. I u 90. minuti sam ja postigao taj pogodak za 2-2, gdje nas je ostavio na prvom mjestu i gdje smo to priveli kraju kako treba. Od tog trenutka smo rekli idemo i na to prvo mjesto. Neke smo u međuvremenu uslove obezbijedili preko lokalne zajednice naše i preko gradonačelnika, pomoći i predsjednika. I privrednika koji jeste i privrednika u našem mjestu gdje smo već mi, ako budemo prvi, da imamo sve uslove za tu prvu ligu. Tako smo išli korak po korak. U tom je došla i ta kup, finale kupa Laktaši i to smo osvojili tako da 2 godine zaredom dupla kruna. Odličan uspjeh i stvarno najljepše stranice istorije Aleksanovca su ispisane. Najveći uspjeh u istoriji kluba, da. Jest. Sad slijedi prva liga Republike Srpske, jedno ozbiljno takmičenje, da kažemo, budžet koji mora biti mnogo veći u odnosu na ove sve rangove, igrački kadar, evo, i novi trener bi trebao doći. Da, mora. Već pregovaramo sa par trenera zbog te licence, gdje naš trener sad Slobodan Vuković više ne može obavljati tu funkciju, ali on će ostati, bit će direktor kluba našeg. Vi i on ste od samog početka tu, tako je. Pretpostavljam, jedini od te 5. lige, pa evo prve. Tako je, nas dvojica, samo gdje taj čovjek stvarno, za njega malo su riječi da se kažu koliko je taj čovjek doprinao našem mjestu i našem klubu, ne samo kao trener, on je tu najmanji trener, vjerujte, on je u klubu i sekretar, i što se tiče papirologije, obilježavanja terena, dočekivanja, pregovaranja sa igračima, obezbeđivanja večere i svega. Stvarno je taj čovjek danonoćno, kad god dođete na igralište, on je tu i nešto radi. I spomenuo sam to i u nekoj skoro emisiji, Radovan Stupar, odnosno Ratko Stupar, to je živa legenda našeg kluba, koji je tu od samog gostivanja kluba. Znači, njih dvojica su neki temelj ovog kluba. Ja sam tu unazad već 10 godina, mislim, moje mjesto i moji ljudi nakon košarke, cijeli život sam u Aleksandrovcu, tako da idemo i ovu prvu ligu probati, tako da. Da. Evo, pred kraj razgovora već slažete neke kockice. Jest. Ljetna pauza je vrlo kratka, vi nemate mnogo vremena, ali tako da... Nemamo, dosta je. Imali smo tu zadnju utakmicu u nedjelju, ponedjeljak proslavu i od utorka mi već smo svaki dan na igralištu. I ja sam i u upravi kluba, pa sastanci konstantni, pregovaranje sa igračima, sa trenerima, dosta papirologije zahtjeva, baš je ozbiljnija dosta liga, nismo se nadali da je ovoliko zahtjevno, ali mislim da imamo tu neku radnu skupinu i radnu grupu ljudi, svi pomažu, svi radimo, trudimo se da se predstavimo u najboljem mogućem svjetlu i jedino što mogu obećati da nećemo biti samo tu prolaznici, znači da ćemo biti konkurentan klub, sigurno, pojačat ćemo se dosta na svim pozicijama, doći ozbiljnih igrača, da ne otkrivam sad imena, već je par njih i dogovoreno. Trenera još nismo, ali imamo 2-3 opcije isto odličnih trenera, vrhunskih stručnjaka i poznati, tako da još čekamo njihove odgovore da možemo krenuti u dalje sklapanje ekipe. Mnogo sreće u daljem radu, bit će prilike da porazgovaramo još i o prvoj ligi i o nekim narednim izazovima. Mi smo svakako i u drugoj pratili sve vaše domaće utakmice. Hvala na gostovanju. Hvala vama puno na pozivu. Poštovani gledaoci, čuli ste sve zanimljive detalje o fudbalskom klubu Potkozarje iz Aleksandrovca. Pratit ćemo ovaj tim i naredne sezone, ali i u MTL prvoj ligi Republike Srpske. I dalje govorimo o fudbalu. Pomenuli smo da smo pratili i mlađe kategorije fudbalskog kluba Kozara. Kadeti su poraženi na domaćem terenu od Laktaša. Kadeti Kozare sezonu u omladinskoj ligi BiH Zapad završili su porazom na domaćem terenu. Duel 34. kola pripao je ekipi Laktaša koja je slavila sa 3:0. Jedini pogodak u prvom poluvremenu viđen je u 15. minuti, a strilac je bio Ognjen Škrbić. Samo što je počelo drugo poluvrijeme, Laktaši su uduplali prednost. U 46. minuti pogodio je Kristijan Jekić.
Konačnih 3:0 postavio je isti igrač u 66. minuti susreta. Kadeti Kozare sezonu su završili na 9. mjestu sa 35 bodova. Upisali su 10 pobjeda, 3 remija i 13 poraza. Titulu je osvojio banjalučki Spartak sa 73 boda, a druga je završila Krajina iz Cazine sa 63. Posljednji je Podgrmeč iz Sanskog Mosta sa svega 6 bodova. Kadeti Kozare porazom su završili sezonu, međutim juniori su upisali trijumf na samom kraju Omladinske lige BiH. Protivnik je bio isti ekipa Laktaša. Pobjedom protiv komšija iz Laktaša juniori fudbalskog kluba Kozara pobjedom su završili takmičenje u Omladinskoj ligi BiH Zapad za sezonu 2025-2026. Nije bilo pogodaka na utakmici 34. kola u prvih 45 minuta na stadionu Velimir Sombolac, a onda u 72. minuti domaći dolazi do prednosti. Gol je postigao Miloš Bandulaja. Laktaši do izjednačenja dolaze u 81. minuti. Precizan je Stefan Ivanović. Bio je to njegov 23. gol na 21. prvenstvenoj utakmici. Ipak omladinci Kozare do pobjede dolaze u samom finišu susreta. Igrao se 89. minut kada pogađa Srđan Mišić i postavlja konačan rezultat. Kozara 2, Laktaši 1. Ekipa Milana Ozrena sezonu je okončala na 6. mjestu sa 51 bodom, upisavši 16 pobjeda, 3 remija i 11 poraza. Šampionsku titulu osvojio je Spartak iz Banja Luke sa 82 boda, 10 više u odnosu na drugoplasirani Rudar iz Kamengrada. Posljednje 16. mjesto zauzeo je Podgrmeč iz Sanskog Mosta sa samo 7 bodova. Prelazimo u seniorski dio što se tiče fudbala. Promjena na klupi fudbalskog kluba Kozara. Novi šef stručnog štaba je Igor Janković, šef omladinske škole gradiškog prvoligaša. Šef omladinske škole fudbalskog kluba Kozara Igor Janković novi je trener seniorskog tima. Saopšteno je na preskonferenciji koja je održana u areni Gradiška. Osim funkcije glavnog trenera, Janković će i dalje biti zadužen za sve omladinske kategorije. Mi smo zimus započeli našu priču neku vezano za fudbalski klub Kozara. Ja sam u tom trenutku prepoznao da je stvarno riječ o jednom projektu koji ima smisla i koji je budućnost fudbala Republike Srpske. Generalno ljudi u klubu ulažu svoj maksimum i rade stvarno dobro i uz grad Gradišku, odnosno gradonačelnika koji je stvarno dao svoj maksimum i daje grad da sve bude kvalitetnije i bolje što se tiče fudbalskog kluba Kozara. Novi trener Kozare Igor Janković na klupi je naslijedio Vladu Jagodića, kojem je po završetku sezone istekao ugovor. Moram i zbog Igora, a i zbog trenerske struke da se zahvalim dvojici trenera koji su Kozaru vodili u sezoni 25-26. To je gospodin Darko Maletić koji je počeo ovdje sezonu na klupi Kozare i ja sam siguran da se radi o dobrom treneru, samo neke stvari se nisu poklopile. Također posebna zahvalnost gospodinu Jagodiću koji je preuzeo Kozaru u jednom izuzetno teškom trenutku i doveo je do nama zadovoljavajućeg cilja, to je Liga 6. Tako da hvala im i ostaće upisani zlatnim slovima u našem klubu. Iskusni stručnjak Igor Janković fudbalsku i trenersku karijeru počeo je u fudbalskom klubu Kozara, a kasnije bio pomoćnik u A reprezentaciji BiH, te selektor pionirske i mlade reprezentacije Bosne i Hercegovine. I želja mi je bila da se vratim u svoj klub, u svoj grad i da prije svega vratim nešto iz svom klubu i da pomognem u tom nekom projektu koji je ispred nas. Opet kažem, sa ljudima u klubu sam prihvatio i ulogu šefa stručnog štaba da u narednom periodu, kao što smo rekli, razvijamo mlade igrače iz regiona i da budemo prepoznatljivi po toj priči, a isto tako da pokušamo da igramo kvalitetnije, lepršavije i da napravimo jedan iskorak u svakom pogledu što se tiče sportskog sektora. U dosadašnjoj karijeri Janković je sa klupe predvodio Banjalučki Borac, gdje je bio i direktor omladinske škole, te tekstilac iz Dervente, Prijedorski Rudar i Slobodu iz Tuzle. Mi imamo fokus i želja nam je da što više igrača iz regiona kvalitetnih dođe u Gradišku i da preko Kozare naprave neki dalji iskorak u svojoj karijeri. To su prepoznala dva dječaka iz Rudar Prijedora koji su najtalentovaniji igrači u tom uzrastu, možda i u Republici Srpskoj. Prepoznali su priču i mi smo iskoristili prostor da ih dovedemo i da kroz seniorski tim se razvijaju,
a ujedno su još takmičari i u juniorskom stažu, tako da smo poklopili i te neke dvije stvari vezano za juniorski i seniorski tim, a ja bih volio da što više nastupaju za seniorski tim i da što prije se nametnu kao igrači seniorskog tima. U stručnom štabu pomoćni treneri biće Milan Ozren i Dalibor Kozić te trener golmana Marko Reljić. Članovi upravnog odbora kluba Miloš Vujinić i Radislav Kačavenda istakli su da je Kozara u posljednjih godinu dana ostvarila napredak u svim segmentima. Nadam se da će još tih naših bivših igrača i koji su sad još aktivni, koji nisu priključiti se ovom timu ljudi, a kaže svima nama je potrebna pomoć, a kaže nisu mi sami u ovoj Kozari ovdje, očekujemo znači, pomoć sa svih strana, naravno zahvaljuju se i svim privrednicima koji su evo prepoznali ovaj moment, koji su nam se uključili, naravno uz grad, gradiško javno preduzeće, na čelu sa gradonačelnikom jednostavno koji je presekao i rekao Kozara više neće biti što je nekad bila, sad jednostavno mora biti stabilna finansijski, nećemo da imamo više te probleme i da se dovodimo u te probleme, ali naravno generalni sponzor kompanija PMP koja i dalje stoji tu uz nas i mnogobrojni privrednici su to prepoznali i samo nastavljamo dalje. Sa druge strane, možda najvažniji dio taj finansijski, odnosno ekonomski sa naše strane, jer mi se isključivo bavimo ekonomijom, a ne ovim sportskim dijelom. S druge strane, također je urađen veliki dio posla na infrastrukturi, o čemu ćete biti informisani u narednim danima. Vidjet ćete da u ovom trenutku omladinska škola ovdje će imati adekvatne uslove za svoj rad. Svi oni mladi fudbaleri koji su tu i koji dođu u budućnosti u fudbalski klub Kozara iz Gradiška imat će najbolje uslove za rad. Za novog šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Kozara Igora Jankovića ovo će biti treći mandat na čelu seniorskog tima. Sa pionirskom i kadetskom selekcijom kluba iz Gradiške, Janković ima 2 titule šampiona BiH 2008. i 2012. godine. U nastavku da sumiramo rezultate u play-outu MTAL prve lige Republike Srpske. Ranije su završeni mečevi play-offa, a u play-outu Famos Romanija 3-1, Omarska Sutjeska 3-0, Vlasenica Zvijezda 1-4, Velež je bio slobodan, a Omarska je tako pobjedom završila prvoligašku sezonu. Omarska je u posljednjem 7. kolu play-outa MTAL prve lige Republike Srpske savladala Sutjesku iz Foče sa 3-0. Svih 90 minuta domaći su imali inicijativu, ali je otpor gostiju slomljen tek u 33. minuti. Ćurković je proigrao Rosića koji se uspio osloboditi Gagovića i preciznim udarcem savladati golmana Sutjeske Šarovića. Na 2-0 je povisio također Rosić u 41. minuti. Sjajnim udarcem sa 25 metara pogodio je same rašlje gola gostiju. Na ovaj način Branko Rosić je postigao svoj 15. gol ove sezone i tako postao najbolji strelac prve lige Republike Srpske za ovu sezonu. U drugom poluvremenu viđena je slična igra sa inicijativom Omarske, ali sa manje intenziteta i viđen je još samo jedan gol. U 79. minuti Lazar Nišić je napravio sjajan prodor po desnoj strani i potom idealno uposlio Nanda Krecelja, koji je sa peterca pospremio loptu u mrežu za konačnih 3-0. I Omarska i Sutjeska bit će učesnici naredne prvoligaške sezone 2026-2027, koja će početi sredinom avgusta. Ranije je već bilo poznato, Banjalučki BSK je novi šampion prve lige Republike Srpske. Konačna tabela play-outa, Zvijezda 43, Romanija 29, iz lige ispala Vlasenica, posljednja sa 21 bodom. U nastavku govorimo o kvalifikacijama za kup Republike Srpske. Dr. Milan Jelić za narednu sezonu. Za sezonu, osim Kozare, Gradišku će predstavljati ekipa Dubrava. Fudbaleri Dubrava pobjedili su ekipu Romanovaca sa 4-1 u kvalifikacionoj utakmici za plasman u kup Republike Srpske Dr. Milan Jelić za narednu sezonu. Terensku inicijativu u susretu koji je odigran pred oko 500 gledalaca na gradskom stadionu Velimir Sombolac u Gradišci, Dubrave su krunisali u 28. minutu, kada je za vojstvo od 1-0 pogodio Aleksandar Malbašić. Pred sam kraj prvog poluvremena na 2-0 prednost Dubrava golom iz penala povisio je Nemanja Gavrić. U drugom poluvremenu Romanovci su se vratili u igru golom Stefana Trivana u 55. minutu susreta za 2-1. Fudbaleri Dubrava su u nastavku meča ponovo preuzeli inicijativu u 78. minutu na 3-1. Rezultat je povisio Malbašić,
da bi 6 minuta kasnije i treći put pogodio mrežu Ormanovaca za konačnih 4-1. Jako teška utakmica po malo klizavom terenu. Prvo polovrijeme smo ušli malo blaže, jednostavno da osjetimo protivnika, da vidimo kakvi su oni. Dali smo ta 2 gola, otišli na polovrijeme sa sasvim zadovoljnom igrom. Drugo polovrijeme smo primili taj gol, vratili smo se jako brzo i stvarno do posljednjeg minuta nije se pitalo ko će biti pobjednik. Očekivanja u kupu? Pa dobro, sigurno da trebamo sad prvo dobro da se odmorimo i da vidimo za sljedeću sezonu kako i šta, ali nadamo se u kupu vidjet ćemo, idemo polako korak po korak, prvo da vidimo koga ćemo da dobijemo i onda polako dalje da vidimo gdje ćemo, koliko ćemo dogurati. Kratak rezime takmičarske sezone ove? Pa dobro, sigurno za nas jako dobra sezona, 6. mjesto, nije promijenila se dosta ekipa, na zimu došao je novi šef stručnog štaba, tako da smo se i mi malo tražili i sve, tako da mislim da smo dobro odigrali sezonu. Imali smo jako težak malo i raspored, ali sve u svemu zadovoljni smo i mi, tako da sve u svemu super je. Mi smo ekipa koja smo u 4. rangu takmičenja Gradiške, prvi smo. Sad ulazimo u viši rang, mislim da je Dubra veoma ozbiljna ekipa za nas i taktički spremni, mi smo znali šta nas čekaju od ove utakmice, ali imali smo i mi svoje šanse, mislim na 2-1 da smo ti zadnjih 15 minuta igrali bolje i da smo očekivali da ćemo dati gol za izjednačenje, ali pali smo na kraju sa snagom zadnjih 20 minuta, primili smo još 2 gola, ali ne žalimo, osvojili smo kup Gradiške prvenstvo, ovo smo igrali finale. Kup Republike Srpske dr. Milan Jelić za sezonu 2026-27 godina startuje na jesen od 16. finala, a osim Dubrava kao prvoligaški tim direktno u ovo takmičenje plasirala se i Kozara iz Gradiške. Sumirali smo prvu i drugu, a sada regionalna liga Republike Srpske grupa Zapad. Završeno je i ovo takmičenje utakmicama 26. posljednjeg kola. Progres Lijevče 3-2, FSA Spartak 2-0, Torpedo Kozara 6-1, Lauš naprijed 2-4, Plamen Partizan 5-3, Sloga Mladost 3-1 i Bratstvo Čelinac 2-0. Gledamo slavlje i izvještaj sa stadiona u Kozincima. Fudbaleri Bratstva iz Kozinaca novi su članovi druge lige Republike Srpske grupa Zapad. U posljednjem kolu regionalne lige Zapad savladali su Čelinac sa 2:0 i na najbolji način ovjerili šampionsku titulu. Pred posljednjih 90 minuta prvenstva Bratstvo je imalo bod prednosti u odnosu na glavnog konkurenta Spartak iz Banja Luke, koji je gostovao ekipi FSA u Prijedoru. Svjesni da ih samo pobjeda sigurno vodi u viši rang, domaći fudbaleri od prvog sudijskog žvižduka krenuli su odlučno ka golu gostiju. Oko 250 gledalaca na stadionu u Kozincima stvorilo je sjajnu atmosferu i glasno podržavalo svoje ljubimce. Prvu veliku priliku domaći su imali već u 6. minutu. Nakon kornera lopta je stigla do Peulje koji glavom šutira pored gola. Samo 4 minuta kasnije uslijedila je erupcija oduševljenja. Srđan Knežević postigao jedan od najljepših golova sezone. S više od 30 metara lobovao je istrčalo golmana Vojvodića i doveo Bratstvo u vodstvo od 1:0. Minimalna prednost domaćina ostala je na semaforu do odlaska na odmor. Igralo se po stvarnom vremenu, a fudbaleri Bratstva kontrolisali su dešavanja na terenu. U poluvremenu su saznali da im rezultat iz Prijedora ide na ruku, ali to nije promijenilo njihov pristup. Nastavili su disciplinovano i angažovano, ne ostavljajući gostima mnogo prostora za iznenađenje. Pitanje pobjednika riješeno je u 79. minutu. Nakon presječene akcije Čelinca uslijedilo je brzo proigravanje Aleksandra Grujičića, a Asmir Hamzić rutinski pogađa za konačnih 2:0 i početak šampionskog slavlja u Kozincima. Disali kao ekipa sjajno i da su sjajno i šef iz prve polsezone i sad trenutni šef koji nas je vodio, da smo bili sjajno posloženi, ekipa je sjajno posložena sa svih strana, iz aspekta kluba, iz aspekta struke, tako da mislim da ne bi da izdvajam sebe, to je uspjeh ekipi. Odlične igre tokom cijele sezone nisu bile slučajnost. Uprava kluba na čelu sa predsjednikom Đurađom Bjelobrkom još prije početka prvenstva jasno je postavila cilj, plasman u viši rang.
Paralelno sa sportskim rezultatima unaprijeđena je i infrastruktura, pa bratstvo spremno dočekuje nove izazove. Što se tiče igračkog kadra, mi smo sad već obavili razgovor sa igračima i svi igrači ostaju na raspolaganju za drugu ligu sa nekim minimalnim pojačanjima, odnosno sa igračima na dvojnu registraciju iz fudbalskog kluba Kozara u skladu sa sporazumom o saradnji. Mislim da ćemo igrati zapaženu ulogu i u drugoj ligi Zapad. Bratstvo je sezonu završilo u impresivnom stilu. U 26 prvenstvenih utakmica ostvarili su 19 pobjeda, 3 remija i samo 4 poraza. Postigli su 56 pogodaka, dok je njihova odbrana sa svega 21 primljenim golom bila najbolja u ligi. Šampionski pehar i plasman u drugu ligu nagrada su za cijelogodišnji rad, a u Kozincima vjeruju da će sa okosnicom sadašnjeg tima biti konkurentni i u višem rangu takmičenja. Iz Kozinaca idemo u Cerovljane. Torpedo je prekinuo niz od 8 uzastopnih poraza i pobjedom završio sezonu. Poslije 8 uzastopnih prvenstvenih poraza ekipa Torpeda iz Cerovljana pobjedom je završila sezonu u regionalnoj ligi Republike Srpske Zapad. U tome im je pomogao i posljednje plasirani tim Kozare iz Donjih Orlovaca koji je na susret posljednjeg 26. kola na stadionu kraj kolone doputovao sa samo 9 igrača. U drugoj minuti već je bilo 1:0, a strijelac je bio Aleksandar Majdanac. Najljepši pogodak ipak su postigli gosti i to Vladan Galunja u 11. minuti. Do kraja prvog dijela još 3 gola u mreži Prijedorčana. Prvo je pogodio Dejan Kojić u 17. minuti. Samo 2 minuta kasnije iznudio je kazneni udarac, a siguran sa bile tačke bio je Aleksandar Majdanac. Svoj drugi gol na utakmici Kojić je postigao u 25. minuti za 4:1. U nastavku utakmice u 51. minuti najbolji igrač Torpeda ove sezone Aleksandar Majdanac upisao je hat-trick za 5:1. A samo 3 minuta kasnije ispostavit će se konačan rezultat. Torpedo 6, Kozara 1, postavio je Bane Matić. Nakon sat vremena igre povrijedila su se 3 gostujuća igrača, a glavni sudija Teja Novaković označila je kraj utakmice. Ekipa Bojana Vujića sezonu je završila na 8. mjestu sa 35 bodova. Uz titulu jesenjeg šampiona i treći najgori učinak u proljećnjem dijelu sezone. S druge strane, Kozara je zauzela posljednje mjesto sa samo 10 bodova i naredne sezone takmičit će se u područnoj ligi Prijedor. Završeno takmičenje u fudbalskom prvenstvu regionalne lige Republike Srpske grupa Zapad za sezonu 25-26. Lider ekipa Bratstva iz Kozinaca sa 60 bodova, novi šampion. Torpedo je završio 8. sa 35, Lijevče 12. sa 26. Iz lige su ispali Partizan i Kozara. U nastavku područna fudbalska liga Gradiška, rezultati predposljednjeg 25. kola. Omladinac Laminci 2:1, Sloga Obradovac 5:2, Biseri Mladost 4:1, Vilus i Romanovci 1:3, Borac Šibovska Mrčevci 1:2, Borac Maglejani Župa 1:1 i Kozara Mladi Krajišnik 5:2. U Maglejanima podjela bodova između Borca i Župe. U 25. kolu područne lige Gradiška fudbaleri Borca iz Maglejana i Župe iz Milosavca podijelili su bodove odigravši neriješeno 1:1. Odbrani domaćeg tima u 39. minuti pobjegao je Alessandro Canton i pogodio za 0:1. Borac do izjednačenja dolazi u 71. minuti. Precizan iskosa bio je Kristijan Stojičić. Kolo prije kraja sezone Borac i Župa nalaze se na diobi 5. mjesta sa po 39 bodova. Odavno su stvari jasne kada je u pitanju područna fudbalska liga Gradiška. Lider je ekipa Romanovaca, novi šampion sa 63 boda. Iz lige je ispao posljednje plasirani Borac iz Šibovske sa 6. U narednom posljednjem kolu sastaju se Laminci Kozara, Mladi Krajišnik Borac, Maglejani Župa, Borac Šibovska, Mrčevci Vilusi, Romanovci Biseri, Mladost Sloga i Obradovac Omladinac. Toliko o fudbalskim temama. Pratili smo 5. po redu biciklijadu Dr. Borislav Šokčević koja je održana u Gradišci.
Peta biciklijada dr. Borislav Šokčević okupila je i ove godine više od 500 učesnika. Ovaj sportsko-rekreativni događaj postao je tradicija koja okuplja ljubitelje vožnje biciklom, profesionalne bicikliste i one najmlađe. Učesnici su odvezli rutu dugačku 13 km od centra grada do jezera u Lamincima, s ciljem promocije zdravog života i sjećanja na doktora Šokčevića. Bilo je baš dobro, lagano smo vozili, laganim tempom, nije bilo ništa naporno i sami poslije smo mi svi zadovoljni naravno. I nadamo se da će ostali građani da se osjećaju ugodno uz našu bicikladu, da će im biti lijepo i da će je pamtiti dugo. Za mene je biciklo prije svega ljubav, pa onda sport i obaveza. Znači ja sam na njemu nekako prije svega srca sam počeo da vozim, pa sam onda doživio kao obavezu i trening. Mlađim generacijama mogu da preporučim da počnu sa ovim jer je jako zanimljivo i jako zdravo. Lijepo je vrijeme, jeste malo vruće, ali ima i nekog vjetra na biciklu. Koliko se vidi niko nije ni pao, što je jako dobro i masovno je lijep dan u prirodi. Među učesnicima biciklijade, kao i ranijih godina, bili su i članovi porodice Šokčević. Lijep je osjećaj, pogotovo što se ovo stvarno svake godine jako lijepo organizuje. I ja nemam sad uvid baš u brojke, ali čini mi se da broj učesnika ne opada, nego da je sve veći i veći, što mi je jako drago. I znam da bi deda sigurno bio ponosan da vidi da se i dalje nakon toliko godina okupljamo, pogotovo u ovolikom broju. Predsjednik biciklističkog kluba Challenge Slavoljub Bjelajac je istakao da su i ove godine kao i prethodnih, osim građana Gradiške, u biciklijadi učestvovali učesnici iz 10 susjednih gradova. To su i takmičari i rekreativci i porodice, tako da nam je zbog toga isto jako drago. Ove godine taj broj iz regiona malko manji iz razloga što se preklapamo sa biciklijadom u Srbcu, pa tamo jedan dio je otišao. I ono što nas posebno raduje je što zadnje 3 godine imamo učesnike iz Republike Hrvatske. Direktor turističke organizacije grada Gradiška Nataša Cvić je rekla da je ovaj događaj od velikog značaja za Gradišku. Posebno nam je zadovoljstvo što se ruta biciklijade kreće od samog centra grada i većim dijelom se kreće kroz ruralni dio našeg grada, gdje će svi učesnici imati priliku da vide naš krajolik i prirodne ljepote koji taj dio grada nosi, a to su mjesne zajednice Kozinci, Brestovčina i Laminci, gdje cilj imamo jezero, jedan biser našeg grada. Za više od 100 najmlađih učesnika biciklijade organizovana je vožnja biciklima na platovu ispred Kulturnog centra Gradiška, a svi učesnici su učestvovali u nagradnoj igri u kojoj je glavna nagrada bio dječji bicikl. Koja ti je ovo godina na biciklijadi? Prva. Kakav je osjećaj? Dobar. Koliko dugo voziš biciklo? 2-3 godine. Koliko dugo voziš biciklo? 5 godina. 5 godina. Koliko imaš godina? 6. Znači sa godinu dana si naučio da voziš biciklo? Da. Pa ti si pravi onda. S kime si danas ovdje? Sa tatom i mojim bratom. Je li to ovo prvi put ovdje da si na biciklijadi? Nije, drugi. Drugi put. Je li ti prošle godine bilo lijepo? Da. Kad si naučio voziti biciklo? Pa danas. Je li voziš na točkiće ili bez pomoćnih točkića? Na točkiće. Bicikl je bio glavna nagrada i za najsrećnijeg učesnika koji je prošao cilj na jezeru u Lamincima. Organizatori ovoga događaja bili su turistička organizacija grada Gradiška i biciklistički klub Challenge uz podršku grada Gradiška. I na samom kraju emisije još jedno izdanje rubrike Najbolji potez sedmice Prvi tempo.
3 nova prijedloga, 3 nova poteza. Prvi prijedlog Sergej Popović, fudbaler Kozare, drugi prijedlog Srđan Grujić, rukometaš Gradiške Kozare i treći prijedlog Petar Marčeta, fudbaler Borca iz Šamca. Glasati možete u narednih 7 dana na Facebook stranici Radio Televizije Gradiška u komentar objave ove emisije. Hvala vam na pažnji. Bilo bi to sve za ovo izdanje sportske emisije Tempo. Novo druženje zakazat ćemo za 7 dana u isto vrijeme i na istom mjestu. Ostanite uz program Radio Televizije Gradiška.